saobraćajnoj nesreći koja se jutros oko 7 sati dogodila u mesnoj zajednici Skela, poginuo je 48-godišnji J.G. Kako nezvanično saznajemo, vozilo marke Peugeot kretalo se iz pravca Obrenovca i iz za sada neutvrđenih razloga vozilo je sletelo sa kolovoza i udarilo u betonski stub gde se zaustavilo. Na lice mesta odmah su izašli policija, vatrogasci i lekari hitne pomoći koji su konstatovali smrt. Tačan uzrok saobraćajne nesreće biće utvrđen nakon policijskog uviđaja.